Otvaranje zimskog grada u Modriću uveličili su mališani dečijeg obdaništa Naša radost i osnovne škole Sutjeska, nakon čega je nastavljen zabavni program za decu sa animatorima pozorišta Maslačak iz Bijeljine, dok su stari sugrađani mogli da uživaju u koncertu lokalnog benda Mirko i Marko. U okviru zimskog grada u Svetosavskoj ulici nalaze se i kućice prodajnog karaktera. I za naredne dane pripremljen je bogat kulturno-zabavni program, a organizatori manifestacije su opština Modriča i opštinska turistička organizacija. Svake godine ljesticu postavljamo sve više i više i evo, drago mi je da smo večeras ovdje otvorili naš zimski grad i kao što se vidi po prvom danu, iako smo krenuli u nešto ranijem terminu, zaista divna posjeta i evo naši mališani iz preškolskih i školskih ustanova uz ovaj bogati program i koncert koji će biti večeras održan, očekujem da večeras zaista bude dosta posjetilaca i da opravda Zimzograd ono što smo otprilike i zacrtali mi u opštinskoj upravi. Sve ove dane, dakle, program je zaista kvalitetno odrađen i očekujem i pripremljen i očekujem da ćemo iz večeri u večer imati sve veću posjetu. Za razliku od prethodnih godina, uporedo sa Zimskim gradom ove godine nećemo imati naše veliko klizalište, samo iz razloga što i vremenske prilike nisu takve da možemo na kvalitetan način da ga održimo, ali već od 14. januara, od pravoslavne nove godine, imat ćemo ponovo zaista veliku radost za naše najmlađe mališane na istoj lokaciji veliko klizalište. U okviru programa, kao i svake godine, priredili smo brojne kako zabavne, tako kulturne i muzičke sadržaje, a naši izlagači priredili su mnoštvo interesantnih izložbeno-prodajnih asortimana. U nastavku programa imat ćemo priliku da gledamo i brojne kvalitetne predstave koje je priredila amaterska scena glume, humanitarna organizacija i fondacija Delije. Također imat ćemo priliku da se družimo i slušamo jako kvalitetnu muziku, kako domaći, tako i gostujući bendova na gradskom trgu. U okviru Zimskog grada, koji će u Modriči biti otvoren do 3. januara, pored brojnih manifestacija, drugog dana održat će se i koncert Jelene Đurić, kao i tradicionalna dečija Nova godina, koja je planirana za 28. decembar u Sportskom kulturnom centru.